do pametnih škola. Školarci druge osnovne škole Srebrnik ove zime imaće mnogo toplije učionice nego ranije. Dio sredstava za sanaciju i energetsko utopljavanje škole iz projekta prekogranične saradnje usmjerila je vlada Tuzlanskog kantona, što će u mnogome doprinijeti da učenici i nastavnice škole imaju kvalitetnije uslove za rad. Druga osnovna škola Srebrnik, šesta je pametna škola na Tuzlanskom kantonu, ujedno i posljednja u prvoj fazi projekta prekogranične saradnje. Ja volim reći da je sama ova završnica u stvari uvodni dio za novi projekat na koji smo već aplicirali i u planu je da nastavimo, odnosno da krenemo ponovo sa novih 17 škola. Sličan je projekat, dakle ponovo je jedan vid utopljavanja. Mi smo zaista ponosni da na ovu regionalnu saradnju. Bila je ovo prilika i za prezentaciju primjera pozitivne prakse energetske efikasnosti u javnim objektima, iskustvima Republike Hrvatske u realizaciji projekata koji se finansiraju iz Evropske unije, te o potencijalu korištenja tih sredstava u Bosni i Hercegovini. Mi smo aplicirali na ovom istom programu za projekat Pametne škole 2 koji obuhvata 18 škola na Tuzlanskom kantonu kojima bile provedene mjere energetske efikasnosti, prvenstveno zamjena kotlova na ugalj i lož ulje kotlovima na pelet. Mi nismo proveli nikakvu digitalizaciju ili nešto, ali u tom aspektu da smo unijeli jednu novu svijest u upravljanju energijom, pametnijem potrošnji energije i promjeni svijesti uopšte energije, zato smo i dali naziv Pametne škole. U okviru projekta u proteklom periodu je na objektu druge osnovne škole u Srebrniku u okviru mjera energetske efikasnosti postavljena termoizolacija zidova i stropova, instaliran sistem grijanja na biomasu, pelet kao i dopuna instalacija sistema grijanja. Ukupna vrijednost radova na objektu iznosila je oko 93.000 eura. Za energetsku obnovu škola na području Tuzlanskog kantona do sada je utrošeno više od 1,5 milijuna eura. Prekogranični projekat finansira se iz Interreg IPA programa prekogranične saradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora od 2014. do 2020. godine. Projekat su provodili Centar za razvoj i podršku CRP iz Tuzle, vlada Tuzlanskog kantona, Brodsko-posavska županija, udruga Zelena akcija iz Zagreba i Brodsko ekološko društvo BED iz Slavonskog Broda.